2013. godine Begajeta Nukić posadila je polje maline u Skejićima kod Srebrenice. Nekoliko godina kasnije cijena maline će pasti, mnogi će odustati od uzgoja, ali ne i ona. Imala je poseban cilj – skupiti novac za hadž od svog rada. Ovih godina još isti sam skupljala, sve ostavljala, jedno dum i pol sijem i ostavljala za hadž. Begajeta je, kaže, novac mogla skupljati od penzije muža, za čijim kostima traga po bosanskim vrletima već 3 decenije, ali nije htjela. Nije pristala ni da joj pomognu djeca. Hoću da ja od mog rada i mog truda da bude meni halal. Djeca moja mogu pomoći meni iz čerke, da to Švicarsku živi u Švicarsku. Da vidim, ne znam, ona meni pomogla pa i ova djeca ne mogu. Ali ja nisam htjela, samo od mog rada. Da bude, da znam da sam to ja zaradila mojim rukama i da sam ja tu, hvala dragom Allahu, uspjela. Činjenica da je uspjela i da se konačno našla u Meki i obavila hadž, djelovala joj je nevjerovatno. Znajući šta si preživio, znajući kroz koje si globote prošao, znajući moje dijete ostalo jedno od 4. razred, jedno 6. kad imam 18. Vjerujem nekad stane dao, ne mogu da vjerujem da sam ja to živjela i da sam to ja. I da je mene Allah, ne mogu nas ugurati, ne mogu nam inati tu ljepotu. Begajeta je tokom genocida ostala bez brojnih članova porodice, ali ono bez čega nije jesu vjera i strpljenje. Borac po prirodi i vedrog duha uprkos teškoj tragediji, ona se vratila u Srebrenicu, obnovila kuću i imanje, jer, kako kaže, nigdje nije ljepše nego na rodnoj grudi. A ove godine ostvarila je i svoj životni san – obavljanje 5. islamske dužnosti.